Institucije uporno odbijaju da rasvjetle smrt Davida Dragičevića, zbog čega nastavljam da objavljujem dokaze da je on brutalno ubijen, rekao je Davor Dragičević i prisutnima pokazao fotografije koje prema njegovim riječima dokazuju sve pokušaje ometanja istrage i podmetanja dokaza nakon ubijstva njegovog sina. Ovo je moj sin, David Dragičević, koji je masakriran i ubijen. Pogledajte kajš, Pogledajte moje dijete, koje je bilo šest dana u kanalizaciji. Hvala ti, presjedniče. Hvala svim institucijama ove države. Hvala Republici Srpskoj, za koju sam se bolio. I koja mi je ubila djeta i otrgla iz njedara. A nećete više. To vam čvrsto obećavam. Neće biti izbor. Dan ranije Dragičević je pokazao dvije fotografije novca nađenog kod Davida, gdje, kako tvrdi, nedostaje 110 maraka. Kaže da neće odustati od traženja pravde i istine o ubijstvu njegovog sina. Je li David Dragičević zadavljen? Ja tvrdim da jeste moje dijete i da je bilo živo do tog momenta. Samo ste ga položili u kanalizaciju. Postoji 8,5 milijardi razloga zašto je David Dragičević silovan, maltretiran, masakriran i ubijen. Roditeljima Davida Dragičevića podršku su i večeras pružili prijatelji i građani iz Banja Luke i Republike Srpske, ali i gradova iz regiona. Šta je sa ubijenom djecom u svijetu? Šta je sa našim ubijenim Davidom? Neka nam neko od vas odgovori. Koga je ubio? Ubojice imaju i ime i prezime. Hoćemo li ih čuti ikada? Hoćemo? Čućemo ih nebrni Davide, vjerujem u to. Svi smo mi David. Zapamtite to jako dobro. Davor Dragičević je poručio da od sljedeće sedmice neće puno govoriti o zločinjima i ubicama, jer se time već bave međunarodni istražni kao i proširani advokatski tim.